Na imanju porodice Lazić ovih dana radi se punom parom. Berba posljednjeg povrća na otvorenom namijenjenog preradi je u toku, nakon čega slijedi skidanje plastenika sa njiva. Sezona kod nas, odnosno na selu, da ne kažem da se nikako i ne završava, jer se ciklus nastavlja. Sad u decembru mjesecu tarupiramo ove paprike, dižemo folije, do kraja decembra do snijegova i do temperatura to odobri, radimo te poljoprivredne radove na polju. Kad zahladni, onda radimo u plastenicama, s obzirom da treba da skinemo špalir kompletan sa 3 hektara plastenika, da pokupimo kanape, da pokupimo folije, trake, da se to uzore. I Đorđe Vakšić završio je sve poslove prije prvih minusa. Kako kaže, voli da on čeka posao, a ne posao njega. Zaorana je duboka brazda, et malo uređenje dvorišta, i oko stoke. Ovo je neki period kad se svode s računi, sve se to završava i polako se pripremamo. Kreće sezona svinjokolja, sezona slava i tako. Eto, malo da odmorimo, pa ćemo opet od nove godine da vidimo gdje ćemo, šta ćemo. Ovogodišnju sezonu završili su i pčelari. Pčelinja društva su pripremljena za zimu, a med čeka kupce. Ono što možemo očekivati ukoliko ne budemo oprezni, ukoliko ne budemo dodavali neku proteinsku prihranu pčelama, može se očekivati da budu podložni bolestima, naročito na zimi, i može se očekivati da budu podložnije virusnim oboljenjima. Kako ističu naši sagovornici, rad u fabrikama pod otvorenim nebom uvijek je neizvjestan i dinamičan. Zbog toga zimske mjesece, pored svođenja računa i planiranja nove sezone, koriste i za edukaciju i konsultacije sa stručnjacima. Uprkos modernim tehnologijama, mašinama i alatima, suština posla na selu se nije promijenila. Uz kratke pauze tokom zime, on je svakodnevan, kao što je oduvijek i bio. Ivana Trbić, BHT1, Bijeljina.